Radio Horror Margi. Novosti. Vučić i kosovski predsjednik Hašim Tači sastaće se 18. jula u Briselu na novoj rundi dijaloga. Domaćin sastanka za spoljnu politiku Federica Mogherini. Iako smo više puta urgirali da se povede ozbiljna istraga, rekao je izvršilac i organizatora napada koji je ugrozio život predsjednika Aleksandra Vučića tokom komemoracije u Potočarima, mi nismo dobili odgovor od Bosne i Hercegovine ko su ti ljudi, rekao je za Banjalučku ATV ministar policije Nebojša Stefanović. Ministar prosvete Mladen Šarčević najavio je za televiziju Prva da će se koncept male mature menjati i da će se deca testirati na svake dve godine. Također, on je najavio ozbiljan rad Komisije za borbu protiv narkomanije u školama, kao i nove mere države prema kojima će i roditelji moći da budu kažnjeni. Bivši predsjednik Srbije Tomislav Nikolić rekao je za Novosti da je pozivao Pati Hanu da je učestvo može dođe tek ako se dogovori susret pape i patrijarha Irineja. Srbija je u završnoj fazi pristupanja Svetskoj trgovinskoj organizaciji. Članstvo će nam donijeti mnogi koristi. Rečeno je danas u Skupštini Srbije na otvaranju parlamentarne konferencije o olakšavanju trgovine. Američki predsjednik Donald Trump danas je ponovo napao svoje saveznike zbog potrošnje na odbranu i evropske trgovinske prakse tokom zatvorene sedmice drugog dana NATO samita, rekla su dva izvora agencije Reuters. Zbog toga su lideri NATO zatražili od zemalja koje nisu članice NATO i Ukrajine i Gruzije da napuste sastanak, dodali su izvori. Exit Festival 18. po redu počeće danas u Novom Sadu na Petrovaradinskoj tvrđavi, a kako su organizatori najavili, ovogodišnji festival startovat će nastupom Sergija Polunina. Fudbalska reprezentacija Hrvatske prvi put u istoriji plasirala se u finale mundijala, pošto je u polufinalu Moskvi savladala Englesku posle produžetaka sa 2-1. Hrvatska će u nedelju u finalu igrati protiv Francuske, dok će se Engleska dan ranije u meču za treće mesto sastati sa Belgijom. Prema prognozi Meteosa, danas tokom dana uglavnom sunčano i toplo, popodne na zapadu i jugozapadu razvoj oblaka uz moguću pojavu kratkotrajnih lokalnih pljuskova koji se premeštaju po centralnim predelima. Maksimalne temperature u Somboru 27 stepeni, Beogradu, Grodskoj, Mladenovcu, Pančevu, Novom Sadu, Šapcu i Užicu 28, Topoli i Požarevcu 29, Bajine Bašti i Ljuboviji 30, Jagodini, Despotovcu, Kruševcu, Trsteniku, Aleksandrovcu, Vranju, Trgovište, Bosilegradu 31. Čuli ste novosti.